Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Dve osobe nastradale su u požaru koji se jutros oko 5 sati dogodio u porodičnoj kući u ulici Save Kovačevića u Inđiji. Nastradala je 41-godišnja žena i 55-godišnji muškarac. Izvršen je uviđaj, a požar je ugašen. Tela su preneta na Institut za sudsku medicinu u Novom Sadu radi obdukcije. Manji je broj pacijenata u COVID bolnicama u odnosu na prethodne nedelje, kaže ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Dodaje da je u poslednja dva dana povećan broj pregleda u COVID ambulantama i povećan broj prvih pregleda. Lončar navodi da stanje u bolnicama možemo da nazovemo zadovoljavajućim. Ministar je upozorio da ukoliko se građani ne budu pridržavali mera, Srbija može da uđe u nestabilnu fazu. Ministar je podsjetio da dolaze hladniji dani, da će ljudi sve više boraviti u zatvorenom prostoru i da je to dodatni rizik za širenje virusa. Izazov predstavlja i povratak studenata na fakultete, kaže Lončar. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas radove na rehabilitaciji saobraćajnice Beočin-Bešenovo u dužini od 8,5 km, čija je ukupna vrednost nešto više od 379 miliona dinara. Istakao je da je u protekle 4 godine pokrajinska vlada vodila inicijativu za obnovu lokalnih puteva na Fruškoj gori, podsjetivši da su rekonstruisani deonice od Banstola do odmarališta Elektrovojvodine, pa dalje do Iriškog venca iz Majevca, kao i da je uz pomoć vlade Srbije rekonstruisan državni put prvog reda od Banstola do Sremskih Karlovaca. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije o programu podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Javni poziv je dostupan na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i na sajtu Moja prva plata. Ovim programom se daje mogućnost mladima bez radnog iskustva da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad i na taj način povećaju mogućnosti za svoje zapošljavanje. Program se sprovodi kod poslodavaca koji pripadaju privatnom ili javnom sektoru. U program se mogu uključiti nezaposlena lica sa srednjim ili visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života bez radnog iskustva i nalaze se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa i traje 9 meseci. Tokom trajanja programa Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje novčanu naknadu u iznosu od 20.000 dinara mladima sa srednjim obrazovanjem, odnosno 24.000 dinara mladima sa visokim obrazovanjem na mesečnom nivou. Prva faza realizacije programa namenjena je poslodavcima koji se u periodu do 25. septembra prijave na sajt www.mojaprvaplata.gov.rs. Druga faza realizacije programa namenjena je nezaposlenim licima koji se u periodu od 1. oktobra do 15. prijave na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs, a treća faza realizacije programa je izbor kandidata od strane poslodavca u periodu od 16. do 31. oktobra. Konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima biće dostupne na pomenutom sajtu u periodu od 1. do 7. novembra. Četvrta faza realizacije programa je potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata do 7. decembra ove godine. Građani romske nacionalne manjine u Staropazovačkoj opštini i dalje će moći da računaju na podršku koordinatora za romska pitanja koji je angažovan u Staropazovačkom centru za socijalni rad, zahvaljujući sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Značaj ovakvog vida angažovanja ogleda se i u sprovođenju daljih aktivnosti koje se odnose na prikupljanje i analizu podataka o ovoj populaciji u opštini i unapređenje saradnje sa lokalnim ustanovama i organizacijama koje se bave romskim pitanjima. Dozvole za rekreativni ribolov za 2021. godinu koštaće od 600 dinara do 10.000, navodi se u pravilniku koji je doneo ministar zaštite životne sredine. Vrednost godišnje dozvole za rekreativni ribolov iznosi 7.000 dinara, a za starije od 65 godina žene lica sa telesnim oštećenjima od 60 do 80% plaćaće 3.500 dinara. Lica sa telesnim oštećenjem preko 80%, lica koja imaju potpuni gubitak radne sposobnosti, vojni i civilni invalidi rata sa telesnim oštećenjem od 60 i više procenata i lica mlađa od 18 godina za godišnju dozvolu izdvojit će 600 dinara. Dozvola za narednu godinu za rekreativni ribolov na ribarskom području u zaštićenom području za sva lica iznosit će 4.000 dinara.
Sutra ujutru sveže, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 10 do 17, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Očekuje se povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a izvesne tegobe su moguće kod kardiovaskularnih bolesnika. Neophodno je adekvatno odevanje u skladu sa dnevnim kodom temperature vazduha. Mogući su glavobolje i pospanost. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.